Snaga lokalnog pilot projekat je Vašingtona, rekao je ambasador Sjedinjenih Američkih Država Eric Nelson, te najavio nastavak investiranja u BiH sa ciljem da ideje iz lokalnih zajednica budu inicijatori otvaranja radnih mjesta i razvoja. Za tu namjenu namijenjeno je 5 miliona dolara. So we're beginning a broader program. Tako da pokrećemo proširenje ovoga projekta sa sredstvima od 5 miliona dolara da bismo pomogli da lokalne ideje sve više uzimaju zamaha i da imaju podršku. Ono što želimo ovim projektima jeste da damo podršku filantropskom djelovanju i dio toga što podržavamo lokalne ideje jeste da u lokalnim zajednicama oni koji imaju te ideje ne zavise samo od međunarodne pomoći, pomoći koja dolazi iz Vašingtona, iz Brisela ili pomoći koja će doći iz Banja Luke ili Sarajeva, nego da se koriste i sredstva koja postoje u lokalnoj zajednici u kojoj se projekat provodi, tako da imaju podršku u resursima od pojedinačnih građana ili privatnih poslovnih firma. U projektu Snaga lokalnog učestvovala i Trebinjska narodna biblioteka. Mi smo uspjeli da u potpunosti promijenimo enterijer naše kulturne ustanove. Stare police smo zamijenili novim, prostor koji je bio prazan popunili smo novim policama. Legat jednog od najznamenitijih Trebinjca, pjesnika i diplomate Jovana Dučića opremili smo vitrinama u kojim smo smjestili stare i veoma vrijedne knjige. Ova donacija i ovaj projekat je imao višestruku korist za našu ustanovu. Naime, spasili smo veliki broj knjiga starih vrijednih od propadanja, a također korisnicima i svim zaposlenim smo omogućili da lakše i brže dođu do željenog naslova. Ambasador Eric Nelson u Hercegovini se sastao i sa predstavnicima omladinskih organizacija sa kojima je također razgovarao o mogućnosti unapređenja života u lokalnim zajednicama.